Pločica, Brčanska, Malta i Stopine, Bulevar, Batva, Cijela, Jala i Crvene njive. Sloboda je ovdje svijeta, riječ i ime crveno, crna je boja, care, zato se gine. Gubila ili vodila, ti znaš isto je, s tobom rame uz rame, uvijek istok je. Na tebe nikom ne dan, ja sam za tebe spreman, dal tušan ili mejdan, stojim uz tebe kao jedan. Gdje god bila gostovala, ti nikad ne boj se, uvijek sa sobom imat će slav City Boyse. Uvijek s tobom jala, ja sam vječna fukara, nek zagrmi cijela sala, nek se čuje galama. Branuj se u ratu, branit ćemo te u blatu, nikom na tebe ne damo, jer ti si naša zlatu. Na te ne dam, na te ne dam, na te ne dam slobodo. Ja te volim, ja te volim, to uvijek neću ponosno. To, to, to smo mi, takvi ćemo ostati. Uvijek u srcu si, sloboda sal si ti. Ja te volim, ja te volim, ja te volim slobodo. I dragi gledatelji, evo nastavljamo našu emisiju u crveno-crnim bojama. Fudbaleri Slobode, Kenan Pirić, Ivan Kostić, Samir Efendić, Sulejman Krpić, Zajko Zeba, Perica Ivetić, Elvis Sarić, Haris Mehmedagić, Amer Ordagić, Nemanja Stipanović, Samir Merzić, Mrsudin Ahmetović i Mladen Veselinović sa visokih 4-0 savladali su jučer ekipu Sarajeva u 29. kolu BHT Premier Lige Bosne i Hercegovine, čime su izborili nastup na evropskoj nogometnoj sceni. Naši gosti u ljepšoj strani dana televizije Slon su Amir Spahić, pomoćni trener fudbalskog kluba Sloboda i Perica Ivetić, fudbalier fudbalskog kluba. Momci, dobrodošli u našu emisiju i čestitke za jučerašnju pobjedu. Dobar dan. Prije svega da pozdravimo vaše gledaoce i sve gledaoce u Tuzli koji gledaju emisiju i hvala na finim riječima i na dočeku. Evo, nakon 12 godina Sloboda je izborila plasman u evropska takmičenja. Pa kakav je osjećaj bio posle završene jučerašnje utakmice? Očepirila. Evo, ko želi. Pa evo ja ću, sigurno ovo je vrhunski osjećaj, jer rekli ste sami, posle 12 godina, iako smo tad igrali Inter Toto Kup, koji više taj Inter Toto Kup ne postoji, zadnji put je Sloboda, ja mislim, igrala Kup UEFA, sa što ćemo igrati Evropsku ligu, je igrala, znači, ja mislim, 70 neke godine protiv Las Palmasa, sigurno da je ovo vrhunski događaj i sami smo oduševljeni. Pa evo, što zapravo znači sport i ovakav uspjeh za naš grad? To sigurno znači puno, jer nije mala stvar se plasirati u Evropsku ligu. Znači, jedno možda je šteta što nećemo možda igrati na stadion Tušanj, igrat ćemo u Zenci kao prethodnih godina kad smo igrali Inter Toto Kup u Gljeviku. Međutim, to ne umanjuje naš plasman u Evropsku ligu i nadam se da će samim tim i naš klub rasti iz godine u godinu i nadam se sljedeće godine već da ćemo napasti i prvo mjesto, da ćemo donijeti taj pehar prvaka Bosne i Hercegovine u Tuzli. Evo, neizostavna karika u igri Slobode sa kombinacijom sa Efendićem i Kostićem. Perica Ivetić je prava enigma za protivničke igrače. Pa evo, kakvi su utisci? Pa utisci su fenomenalni, šta reći. Ostvarili smo i više nego što je bilo zacrtano prije početka sezone. Ja bi samo htio dodati još jedno ime u toj odbrani. Našao je to Mehmedagić Haris. Pa ništa, primarni cilj ekipe je bio na početku sezone da se izbori opstanak, jer liga je bila takva, specifično ove godine je ispadalo 6 timova iz lige. I onda je bio prvi primarni cilj da se osigura opstanak. I mi smo to već na zimskoj pauzi osigurali i bili smo prvi na tabeli. I samim tim i ambicije, apetiti, sami nas igrača, uprave, trenera su porasle. Tako i građana Tuzle. I onda na zimskoj pauzi smo se pojačali kvalitetno i išli smo sa ciljem da probamo stvar što bolji plasman i neki naš cilj potajni je bio da probamo izboriti Evropu. Međutim, našim radom, trudom i zalaganjem smo se uspjeli nametnuti dobrim igrama i dobrim odnosom na terenu. Ne samo da se borimo za Evropu, nego da smo se do zadnjeg kola i borili za titulu prvaka i ušli smo u finale kupa i tom ovom utakmicom protiv Sarajeva smo obezbijedili plasman u Evropu, što je vjerovatno nama igračima predstavlja veliki uspjeh, tako i trenerima i našem predsjedniku i navijačima. Pa evo, je li san ispunjen jednim dijelom? Pa, znate kako, san je ispunjen kad gledaš
na početak sezone i na ono kad sam došao u Tuzlu prije godinu i pol dana kad je Sloboda bila pred ivicom ispadanja iz lige i ne znam ni ja sve šta se dešavalo u ovih godinu i pol dana, ali nekako na kraju svega ostaje taj žal možda što nismo zadnje kolo igrali za tu titulu prvaka, ali ipak kad sagledaš svu realnu sezonu i realno stavite da je ipak ovo vrhunski rezultat koji je Sloboda ostvarila u ovoj godini. Evo, Perice, mnogo si toga prošao sa Slobodom. Nizale su se i pobjede i porazi. Pa ako koji je poraz najteži pao, a koja je pobjeda bila najslađa? Pa dobro, bilo je slatkih pobjeda i bilo je gorkih poraza. Svakako najteži poraz mi je pao u Sarajevu, kad smo igrali protiv Sarajeva nekad u oktobru. 1-0 smo izgubili. Nije mi toliko teško pao poraz ko poraz, nego sama činjenica šta se sve dešavalo na terenu, da nam je onemogućeno da pružimo našu igru kakvu možemo i taj poraz je sigurno dao samo postrijeh da nastavimo dalje sa boljim radom i trudom i FK Sarajevo smo se odlužili na najbolji način gdje smo ih u naredne tri utakmice pobjedili i dotukli u svim segmentima fudbalske igre, prije u kupu, pa juče je šlag na tortu bio u prvenstvu. Što je najbitnije, ostavljaš srce na terenu, je li tako? Pa igram takvu poziciju i takav sam po prirodi da sam dosta emotivan i dajem sve od sebe u svakom trenutku i u poslu i privatno i sa prijateljima i porodicom. Jednostavno to sam ja. Evo Amire, kada analiziramo proteklih 29 kola nogometni BHT Premier Lige, kakvu ekipu ima danas Sloboda? Pa sigurno da ima jednu vrhunsku ekipu, sigurno uz 3-4 pojačanja možemo sljedeće godine, kao što sam rekao, konkursati opet za prvaka Bosne i Hercegovine. Perca malo prije rekao da smo evo, do zadnjih kola faktički bili u borbi za prvaka, međutim, evo, slijedom nekih okolnosti, porazom to nesretnim protiv Drine ovdje na Tušu, izgubili smo tu mogućnost, međutim, sigurno da imamo jednu kvalitetnu ekipu, sigurno nam treba tu još jedno 3-4 kvalitetne igrače, jer imamo dosta malo roster igrača, negdje 14-15 igrača i tako da su ovi već dosta istrošeni jer smo odigrali dosta utakmica u kupu i u prvenstvu, tako da stvarno nam treba jedna 3-4 dobra igrača. Evo, kakva su očekivanja od utakmice protiv Zrinskog koja se igra u Mostaru 14. maja? Pa dobro, Zrinski je prvak, sigurno da oni slave tu titulu, međutim idemo dole da odigramo, da pokažemo da smo u ovom trenutku bolja ekipa od njih. Sigurno da će gledalci pod Bijelim brigom uživati na tu utakci jer njima ne znači ništa. Znači ovo su prvaci, mi smo drugi. Sigurno gledalci, znaš, kao što sam rekao, mogu uživati u utakci. Mi vam naravno želimo mnogo sreće, a na jučerašnjoj utakmici imali smo neobičajenu situaciju. Nakon pobjede fudbalera i Slobode nisu otišli pozdraviti fukare na sjevernoj tribini. O razlozima ovog postupka razgovarali smo i sa predsjednikom fudbalskog kluba Sloboda, Azmirom Kusićem, pa da pogledamo izjavu. Neuobičajenu situaciju smo vidjeli poslije ove utakmice. Mene, a i sve gledatelje, pretpostavljam, zanima zašto igrači Slobode nisu otišli pozdraviti fukare. Gledajte, ovo je lično moj zahtjev bio. Ja sam bio jučer na treningu ovdje u 5 sati i održali smo jedan sastanak gdje sam ja rekao, ja ako Bog da znam da ćete vi u subotu pobijediti, jer vjerujem u vas, vi ste najbolji, vi to možete, svi ste važni. I rekao sam da nema razlike između nikoga od nas, ni od mene kao predsjednika, ni Husefa, ni igrača, i da smo svi u ovome zajedno od početka do kraja. I rekao sam, kad pobjedite u subotu, to jeste sutra, znači to je bilo petak, pravo na centar i sa centra pravo u slačionicu. Ja se stvarno izvinjavam pravim simpatizerima i onim ljudima koji vole Slobodu od prve do zadnje minute i od prvog dana kad su počeli da vole fudbal, pa sve dok ga budu voljeli. Ja sam taj koji je rekao da ode, jer nakon svega ovoga što se dešava kad je Sloboda u pitanju, evo, 2 godine pozitivne stvari, 3, podbacimo jednom i onda se kupi tu jedna grupa koji su spremni da opričavaju kako je prodato, kako treba psovati šefu njegovoj struci, kako je izdajnik igračima, kako neće da igraju, kako su prodali utakmicu. Znači, vulgarne stvari spominjati. Ova ekipa to ne zaslužuje, ovi momci ne zaslužuju. Oni su najsvjetlije svjetlo ovog rada ove godine. I mislim da moramo se naučiti da ovdje nikoga ništa drugo ne interesuje, sem pobjeda Slobodni. Evo, poslušali smo izjavu, pa evo Amire, koji je vaš komentar?
Pa evo, predsjednik je sve rekao. Mi smo da li prošle, podržavate tako? Ba sigurno, jer i prošle godine mi smo obezbijedili opstanak. To je bio primarni cilj kada je došao gospodin Musemić i mi pomoćnici i ovi igrači. Bio da obezbijedimo opstanak jer ekipa na pol sezoni imala 12 bodova. Mi kad smo obezbijedili opstanak, mislim da nam je bilo to lakše u odnosu na kasnije igre neke. Jer smo mi igrali sigurno svaku utakmicu na pobjedu, imali smo također pritiske od Zvijezde Gradačac, od Mladost Velikobarska gdje smo gubili isto da tušim 2-0, gdje su isto govorili da smo prodali, da smo ovako, da smo onako. Mi konstantno dokazujemo da igramo, to je bio loš dan protiv Drine i sigurno, ko bi bio sretni da smo mi pobijedili, da smo zadnje kolo išli sa Zrinskim da igramo u glavu što se kaže za titulu. Znači sigurno podržavamo ovog predsjednika da se više dokaže da mi igramo samo na pobjedu i da nema razloga da nas prozivaju ti lažni navijači. Isto tako izvinjavam se ovim pravim navijačima, posebno ovima koji su bili u Travniku, koji znamo da su dobili batne od ovih policije Srednjeg Bosanskog kantona i njima se izvinjavam. Ovo nije bilo radi njih i nije ovaj akt bio radi njih. Međutim, ovo je više bilo okrenuto onim navijačima koji su znamo mi šta smo proživljavali poslije Drine, da nismo, što se kaže, mogli ni 1. maj slaviti kako treba jer imali smo gorčinu. Da, bili smo razočarani. Posebno tim da se nas prozivali da smo prodali utakmicu i to. Znači, dok je sigurno Razmi Ruc, predsjednik i dok je ovaj stručni štab i ovi igrači, fudbalski klub Sloboda ne upušta se u te radnje. Perice, kao fudbaler, pa šta kažeš? Pa ništa, ja breku iz igračkog ugla malo. Nama je najteže na terenu. Jer naš rad dolazi, svi gledaju i on se vidi. I sigurno da nije lijepo kad poslije toliko dobrih igara i pobjeda izađeš vani u grad u šetnju i neko ti kaže da si prodana duša i da prodaješ utakmice, a do juče s tim ljudima sjedio i pio piće i za njih bio neki njihov heroj. I sigurno poslije tog poraza da nam je bilo teško, ali ja sam u nekim izjavama za neke medije rekao sljedeće, da je svako pokazao pravo svoje lice u tom porazu. I mi igrači, i treneri, i uprava kluba, istinski pravi navijači i ovi nazovimo navijači koji su tu samo kad je dobro. I sigurno da nam je to teško palo, ali mi smo se izdigli iznad toga svega. Duboko smo vjerovali u sebe, u ekipu, u naš rad. Prije svega i otišli smo u Travnik, pobijedili utakmicu s dosta muke i došla je ekipa Sarajeva tu na naš tušanji gdje smo mi pokazali pravo lice, odigrali jednu od boljih utakmica, gdje smo sve zanemarili, ostavili za sebe i obradovali istinske prave navijače u gradu i sigurno koji će nam oprostiti što ih nismo pozdravili. Ali to je bio generalno stav našeg predsjednika i mi smo ga htjeli ispoštovati jer čovjek jednostavno da njega nema ne bi bila ni Sloboda tu gdje jeste i jednostavno to je tako. Svakako bitna je podrška i kad bijedite mnogo znači, ali posebno i kad se gubi. Pa ja uvijek kažem, ruka mi ne treba kad pobjedim, onda sam svjestan da je dobro bilo. Treba mi ruka kad sam izgubio, kad sam potonio, kad mi je teško. Daj mi ruku, podigni me, reci mi dobro, bit će bolje, daj da nastavimo, da krenemo dalje. Tad se pokažu pravi navijači. Evo ekipa televizije Slon, daj ruku i kad gubite i kad bijedite, tu smo uvijek uz vas. Pa jest, pratite nas na svim utakmicama i hvala vam puno. Naravno, uvijek smo tu uz vas. Pa evo, hvala vam na ovom gostovanju i vidimo se nekom drugom prilikom. Nastavljamo vas bodriti i podržavati. Pa hvala vama i pozvao bi još jedno naše vjerne navijače koji je stvarno naš 12. igrač u srijedu 14. na prvu, 11. na prvu utakmicu finala Kupa Bosanca. Evo, još jednom ćemo pozvati naše drage gledatelje da nastavi bodriti naše fudbalere i cijeli tim fudbalskog kluba Sloboda. A mi nastavljamo sa našom ljepšom stranom dana.